Svaka vam čast. Veliki broj članova Požeškog društva za sport i rekreaciju invalida rada je želeo da prisustvuje prijemu kod predsjednika opštine, pa kako je kabinet predsjednika bio mali da primi sve njih, prijem je održan u velikoj sali Skupštine opštine. Predsjednik opštine Đorđe Nikitović je čestitao na osvajanju zlatne medalje u ribolovu koje je održano na državnom nivou, jer su požeški ribolovci ovog udruženja od pre nekoliko dana praktično i zvanično prvaci Srbije. Inače, ovo je samo jedan u nizu uspeha ovog udruženja, istakao je predsjednik udruženja Vojislav Đolović. Evo ja kako sam predsjednik, 7 godina, 8, sad ćemo napuniti oko 400 nastupa za ovo ovdje, koliko smo mi ovako novi. Ove godine smo prinovili novih članova, mogu vam reći da iz ostalih gradova, Lazarevca, Lajkovca, Arilja, Užica, Čačka, imamo članove, vide naš rad, više naše ponašanje, našu disciplinu i dosta smo prinovili članova novih. Što se tiče ovdje, mi smo odredili u pojedinim ovim disciplinama kapitene, sudije, tako da imamo zajednički jedan nastup ribara, možda imamo najveći broj, 50 i nešto ima ribara invalida, a aktivni su negdje oko 30. Kad je selekcija, kad se bira selekcija i kad idemo na to ribarenje, to gledamo da stalno ne mora svi jedni isti, nego napravimo jedni krug, pa opet iduće drugi. To ove godine smo imali uspjeh na Mosigrama, ovdje na Marića, kako? Kao i svake na Mosigrama, svake godine. Na Marića bari također, evo sad smo trofeje, prvo mjesto smo osvojili, prvaci smo Srbije u ribolovu, neki dan smo bili u Kruševcu, prvaci u Kruševcu. Energija koju pokazuju članovi udruženja, kako na svojim druženjima, tako i na sportskim nadmetanjima, mogu da posluže mnogim i mlađim sugrađanima, rekao je predsjednik opštine. Zbog svega toga ne čudi što je na ovom prijemu najviše reči bilo o novim prostorijama za udruženje. Pored opštine, spremnost da podrže adaptaciju postojećeg objekta, koji je potencijalno mjesto za sedište ovog udruženja ili čak i izgradnju novog objekta, pokazali su i čelnici krovne organizacije invalidnih osoba Srbije. Zbog toga, prema rečima predsjednika opštine Đorđa Nikitovića, bit će ubrzane aktivnosti na pripremi administrativnih uslova za realizaciju ovog projekta. A da Udruženje za sport i rekreaciju invalidnih lica Požeške opštine to i zaslužuje, potvrđuje i činjenica da imaju sve više članova iz cijele Srbije, ali i da se pripremaju, istina u skromnim uslovima, za neka nova takmičenja. Mi smo jedino udruženje u Srbiji koje primamo članove sa strane. Mi imamo Lazarevac, Lajkovac, Arilje, Užice, Čajetina, Čačku. Možete da zamislite iz Čačka, oni nas dođu ovdje, čekaju ili družimo se sa nama. To su naši članovi. Imamo državno prvenstvo u novembru u šahu, gdje ćemo se odazvati, pa onaj međuopštinsko prvenstvo imat ćemo u Valjevu 1 broj 2, pa onaj u Jagodini, vidjet ćemo tamo šta će se održati, imat ćemo u Brenovcu. Brojna su to takmičenja, mi se odazivamo. Pošto su dosadašnje prostorije postale tesne za brojne medalje i pehare, posljednji pobednički pehar prvaka Srbije u ribolovu, invalidi su odlučili da simbolično uruče predsjedniku opštine sa molbom da čuva i da im pehar predsjednik vrati sljedeće godine kada udruženje napuni pola veka postojanja, što će, nadaju se, proslaviti u novim prostorijama.